Premijer srpski Radovan Višković kaže da se rade zamjenski projekti u rafineriji ulja Modriča nakon što je gubitak rafinerije na kraju juna ove godine porastao na 110 miliona maraka, što je za 2 miliona više u odnosu na kraj prošle godine. Rafinerija ulja Modriča godinama zbraja gubitke, pa tako ni prošla godina nije bila sjajna. Na polugodištu 2022. godine minus je iznosio oko milion maraka, dok je akumulirani gubitak bio oko 108 miliona maraka. Premijer srpske Radovan Višković priznaje da ima problema, ali da je tome doprinjela epidemija virusa korona i rusko-ukrajinski sukob, zbog čega je stalo sa poslovanjem sa Rusijom. Rafinerija jeste u određenim problemima, međutim mi smo u kontaktu sa rukovodstvom rafinerije i tamo se rade, da kažem, projekti koji bi trebali na neki način da budu zamjenski u odnosu na samu rafineriju, zašto je ona i urađena i građena. Međutim, bivši radnik rafinerije ulja Modriča tvrdi da sve što kaže premijer nije tačno i da se iza svega kriju drugi planovi i da se traži izlaz iz nagomilanih problema. To je u suštini sračunato na to da se zaboravi, jer oni računaju na slabo pamćenje naroda. Pa će novu priču verglati oko gasne elektrane, a u suštini to se radi o novoj fabrici, novoj opremi, svemu novim, novoj investiciji, razumijete? Znači oni pobjegoši od naftne privrede potpuno. Cijela vertikala vlasti je učestvovala u ovom zločinačkom poduhvatu koji se zove pljačkanje rafinerija. Nikić tvrdi da je u rijetkim slučajevima bilo poreske kontrole, ali da su izvještaji o poslovanju bili namješteni. Autori koji su prodali rafinerija, to su znači dvojica, jedan je danas aktuelni predsjednik Republike, drugi je bio premijer i obrnuto, oni su se mijenjali, oni su te rafinerije prodali. I od tog momenta su rafinerije postale zabranjena zona kontrole za inspektore poreske uprave. Nikad nisu izbacivali podatke u svojim kontrolama koliko je bilansne imovine i dobiti izvučeno iz tih rafinerija u međuvremenu. Tako da su te rafinerije stalno bile izložene pljački. Zbog zatvaranja rafinerije nafte Brod smanjen je i broj radnika u rafineriji ulja Modriča. Smanjene su i poslovne aktivnosti jer su osnovne proizvode za rad uzimali iz rafinerije nafte Brod, a koja već godinama ne radi u punom kapacitetu. Što se tiče broja ljudi za otpuštanje u smislu podizanja efikasnosti i rada, znate, kad kupite nove mašine pa mašine rade umjesto ljudi, onda je praktično podignuta efikasnost poslovanja, ali onda vam ne treba toliki broj ljudi. Tako da to je poslovna politika koju sama rafinerija ima. Rafinerija nafte Brod privatizovana je 2007. godine zajedno sa rafinerijom ulja Modriča. Privatizacija je izvršena na najnetransparentniji način, direktnom pogodbom. Ugovor o prodaji i prateći aneksi nikada nisu objavljeni, a zakon o privatizaciji naftne industrije usvojila Narodna skupština na prvi put u istoriji zatvorenoj sjednici za javnost.